Kompanija D-Express, koja objedinjuje dva preduzeća Daily Express i UPD Express, je prvi privatni poštanski operator u Srbiji i bavi se ekspresnom kurirskom dostavom pošiljaka na teritoriji cele Srbije. Osnovan je 2008. godine sa 164 radnika. Danas ima 700 radnika, 450 vozila i više od 16.000 registrovanih klijenata, što je čini liderom na domaćem tržištu. D-Express pruža usluge dostave od vrata do vrata, danas za sutra i uslugu lični kurir kroz 19 regionalnih centara širom Srbije. Svetski nivo usluge postiže se zahvaljujući IT potpori i korišćenju najsavremenijih softverskih rešenja koje omogućavaju da se prati rad svih zaposlenih i put svake pošiljke u svakom trenutku. Softveri objedinjuju i upravljanje finansijama, logistikom, kadrovima, obezbeđuju elektronsko poslovanje i analizu poslovnih podataka, a videonadzorom su pokrivene sve logističke operacije. Time se postižu značajne komparativne prednosti u odnosu na konkurenciju, među kojima je najvažnija fleksibilnost. D-Express koristi najsavremenije softvere Microsoft Navision, IBM Cognos 10, BTP software, VTC, NTS i Asterisk, koji omogućavaju online način rada u kojima se svi procesi i sve izmene prate u realnom vremenu. Neki od pogodnosti koje pomenuti softveri omogućavaju su slanje SMS najava i obaveštenja o isporuci, izrada faktura za 16.000 klijenata za manje od sat vremena, automatizovano slanje izveštaja prema zahtevima i potrebama klijenata. U razvoju su i dve nove usluge, usluga Paket Shop koja pruža mogućnost predaje paketa na stotinak određenih punktova, kao i usluga međunarodne dostave pošiljaka koja će se realizovati u saradnji sa pouzdanim partnerima. Pored naprednih softvera i visoki stepen automatizacije u centralnom magacinu, omogućava da se dnevno obradi i do 27.000 pošiljaka ili 37.000 paketa. D-Express pokazuje najviši kvalitet na tržištu i kada je u pitanju dostavljanje pošiljaka internet prodaje u Srbiji, koja se svakim danom sve više razvija. Kompanija D-Express je sertifikovana u skladu sa međunarodnim standardom kvaliteta ISO 9001-2015 i standardom za bezbednost informacija ISO 27001-2013. Ljiljana Karaklajić je jedina žena u Evropi koja je vlasnica i direktorka kompanije poštanskog operatera komercijalnog servisa koji obavlja poslove ekspresne kurirske dostave. 20 godina iskustva stečenog u radu u Pošti Srbije pretočila je u svoju uspešnu kompaniju koja može da se poredi sa sličnim u svetu. Neumitni zakoni tržišta ipak prepoznaju kvalitet, pa je rad Ljiljane Karaklajić nagrađen mnogo puta. Kompanija Ernst & Young proglasila je preduzetnika godine 2014. za brzo rastuće preduzeće, a dobila je i nagradu za izvanredna preduzetnička dostignuća koju dodeljuje organizacija International Women's Entrepreneurial Challenge sa sedištem u Njujorku. Tajna uspešnog rada kompanije u kojoj se ne koriste papir i olovka je kao